Branilac predsjednika i potpredsjednika Budvanske opštine Rajka Kuljača i Dragana Marovića, koji su uhapšeni u aferi Zavala, advokat Zoran Vukčević je potvrdio za Inteliviziju da su njegovi klijenti negirali krivicu. Advokat predsjednika i potpredsjednika opštine Budva, Zoran Vukčević, tvrdi da njegovi klijenti ne mogu biti odgovorni za djela koja im tužilaštvo stavlja na teret. Ja lično mislim da ovdje nema tog krivičnog djela, sigurno sam da ovi ljudi nisu odgovorni za to što im je stavljeno na teret, i ako mogu da prognoziram, iako je to nezahvalno, ja sam siguran da će ovaj predmet doživjeti fijasko kao i mnogi, nažalost, koji su započeti iz nekih namjera koje ne mogu nazvati ni profesionalnim, ni na zakonu utemeljeni. Dovoljno će vam biti samo ako vam kažem da je u pismenoj odluci koju je tužilaštvo dalo svakom od mojih klijenata, prva rečenica u obrazloženju naznačena postupajući po krivičnoj prijavi Mansa. Znači, ako sutra sačekamo i krivičnu prijavu udruženja pčelara ili eventualno udruženja stolara, mi ćemo onda potpuno zaboraviti što treba da radi državni organ, a što su njegove obaveze, kako u pogledu ono što mu je zakonom zacrtano, tako i u pogledu odgovornosti za ono što je uradio mimo zakona i za štetu koju je napravio ljudima, u konkretnom slučaju nasrćujući na njihova osnovna elementarna dobra, a to su život i sloboda. Vukčević kaže i da su državni organi napravili niz grešaka. A očigledno da je neko htio da pokupi poene, neka atraktivnost koja je jako nepopularna kod nas koji se svojim poslom bavimo profesionalno, pogotovo demonstracija sile i jakih policijskih formacija koje su u centru grada obezbeđivali prostorije gdje su ti ljudi saslušavani, govori da je to bio jedan komplot policije i tužioca, dva državna organa koja ne bi smjeli tako da postupuju, pogotovo na taj način da skreću pažnju i podižu značenje onoga što rade, jer, nažalost, u ovom slučaju siguran sam da neće postići efekat kako su saopštili ili kako namjeravaju kroz ovako rigidan početak, pritvorski početak, i sa tendencijom da te ljude drže u pritvoru i nastave za ovu konkretnu krivičnu pravnu stvar. Tužilaštvo predsjednika i potpredsjednika opštine Budva, Rajka Kuljaču i Dragana Marovića, kao i još 8 lica, tereti za organizovani kriminal i zloupotrebu položaja u slučaju Zavala. Kuljača i Marović su, kako se navodi, iskorišćavajući službeni položaj i ovlašćenje, firmi Zavala Invest iz Budve pribavili protivpravnu imovinsku korist u većem iznosu na štetu opštine Budva.